Mada većina građana ove zemlje ne vidi posebne napretke u svom komunikeu, Upravni odbor PIK-a izrazio je zahvalnost i podršku opredjeljenju i trajnim naporima lidera Bosne i Hercegovine na postizanju daljnjeg značajnog napretka na reformama, uključujući i one koje su neophodne na putu evropskih integracija. PIK je zaključio i to da planirani referendum u Republici Srpskoj odlači pažnju od provođenja reformske agende. Niži nivoi vlasti ne mogu odlučivati o pitanjima na višem nivou, istakao je visoki predstavnik, komentirajući najavljeni referendum o radu suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Pitanje najavljenog referenduma u entitetu Republika Srpska i nedavna odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine od suštinskog su značaja za sadašnjost i budućnost Bosne i Hercegovine, ističu iz OHR-a. Kao konačni autoritet za tumačenje mirovnog sporazuma, visoki predstavnik je bio izuzetno jasan o ovom pitanju, da je to kršenje Dejtonskog okvira, posebno aneksa 4 i aneksa 10. Istaknuto je nedvosmisleno opredjeljenje za očuvanjem teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine i još jednom naglašeno da entiteti nemaju pravo na odcjepljenje iz BiH i pravno postoje jedino na osnovu Ustava Bosne i Hercegovine. Ako ga neko želi mijenjati, potrebna je saglasnost sva tri naroda, rekao je Incko. Odluke Ustavnog suda BiH moraju se poštivati, istakli su ambasadori PIK-a, ali nisu željeli komentirati odluku o praznicima u entitetu RS jer odluka nije dostavljena stranama u sporu. Mnogo političara meni se žalilo zašto ja lično ne vratim, recimo, gospodin Tihić, pokojni mi je rekao, da bude opet bosanski Šamac, da bosanski Brod, bosanska Gradiška, bosanski Novi, vi znate sami bolje, da. Nije odgovaralo Bošnjacima. Onda JMBG, vi se sećate, da. Stare brojevi su bili, recimo, za Tuzlu, Bjelino, jedan broj, za Pale, Sarajevo, jedan broj, a sad su brojevi prema entitetskoj granici, da. Prema entitetskoj liniji. Nije se to sviđalo Bošnjacima, bili su protesti, ali to je odluka Ustavnog suda i ona je konačna i obavezujuća. Dodao je da su potpisnici Dejtonskog mirovnog sporazuma znali šta potpisuju i da su prihvatili posljedice odluka Ustavnog suda BiH. U OHR-u ne žele govoriti o daljim koracima ukoliko se u entitetu RS ipak ogluše na njihove zaključke i ne provedu odluku Ustavnog suda. O tome se nije pričalo i to je još hipotetsko pitanje, pošto poslije objavljivanja odluke Ustavnog suda, mislim da je rok 120 dana kad treba da neke odluke padnu. Do tada izvršni organi vlasti trebaju zadržati pozitivan impuls u provedbi reformi. Iz OHR-a je poručeno da se lideri i građani Bosne i Hercegovine trebaju zajednički organizirati jer je reintegracija središnji faktor za osiguranje trajne stabilnosti i prosperiteta. Komunike je usvojen uz izdvojeno mišljenje Ruske federacije.